Na olimpijskom bazenu otoka u Sarajevu održan je peti tradicionalni međunarodni paraplivački miting Sarajevo Open. Takmičenje je okupilo 116 plivača iz 17 klubova iz 6 zemalja, a odlične rezultate ostvarili su takmičari plivačkog kluba Leptir pod vodstvom trenera Admira Maličbegovića. Visočanin Afan Habibović bio je srebrni na 50 metara leđno i bronzani na 50 metara kraul. Amar Gurdić je osvojio zlatnu medalju na 50 metara leđno i srebrnu medalju na 50 metara kraul, dok je Tarik Avdić isplivao zlatnu medalju na 100 metara prsno i tako upotpunio kolekciju medalja za ovaj klub. Afan Habibović je na ovaj način nastavio kontinuitet vrhunskih rezultata uz obećanje da nastavlja sa treninzima i sveobuhvatnim pripremama za naredne izazove.